Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo, a u nastavku slijedi pregled najvažnijih vijesti. Snage EUFOR-a ponovo patroliraju ulicama Republike Srpske, ovoga puta u Banja Luci. EUFOR je u okviru svojih nadležnosti pojačao kontingent u BiH sa dodatnih 500 vojnika, tako da ih je sada ukupno 1100. Posljednja pojačanja su iz Slovačke, Rumunije, Austrije i Bugarske. Mediji pišu da i vojni kontingent njemačkih vojnika trebalo bi da stigne uoči izbora 2. oktobra. Ambasada Njemačke u BiH za sada nije upoznata sa konkretnim planovima razmještanja vojnika iz te zemlje u sastav EUFOR-a u BiH, saopšteno je iz te ambasade. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske uz visoke mjere obezbeđenja predalo je uhapšene u nastavku akcije Transporter i Storage Jelenka Kneževića, Aleksandra Ivkovića i Mirjanu Vujović u nadležnost tužilaštva BiH. Osumnjičeni se, kako se navodi, mogu dovesti u vezu i sa naručiocima i počiniocima ubistva načelnika krim policije u Prijedoru Radinka Bašića. Postupajući tužilac ispitaće osumnjičene, nakon čega će donijeti odluku o podnošenju prijedloga za određivanje pritvora, kao i daljim aktivnostima u predmetu, navode iz tužilaštva. U nastavku istrage u okviru akcija Transporter i Storage, policija jutros u banjalučkom naselju Obilićevo u ulici Jasenovačkih logoraša oduzela skupocjeni Mercedes koji je bio parkiran u garaži jedne zgrade. Materijalni položaj radnika metalske industrije i rudarstva naglo je pogoršan nakon globalne krize izazvane sukobom u Ukrajini, koja je dovela do velikih poskupljenja životnih namirnica, ali i sirovina za proizvodnju, izjavio je danas predsjednik tog sindikata Radenko Smiljanić. Na današnjoj sjednici Republičkog odbora Granskog sindikata metalske industrije i rudarstva Republike Srpske u Srebrenici analizirano je stanje i položaj radnika u ovim djelatnostima i njihov standard nakon poskupljenja. Smiljanić je najavio da će sindikat uskoro tražiti razgovore sa poslodavcima i vladom Republike Srpske o povećanju plata, jer su se radni iz ovih oblasti našli u nezavidnom položaju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i ruski predsjednik Vladimir Putin razgovarali su danas o najvažnijim pitanjima i razmotrili teškoće sa kojima se Srbija suočava prilikom uvoza sirove nafte. Vučić je u telefonskom razgovoru izrazio uvjerenje da će rukovodstva Gazprom Njefta i Republike Srbije, kao i partneri iz Evropske unije, naći izlaz iz takve situacije, saopšteno je iz predsjedništva Srbije. Vučić i Putin analizirali su ekonomsku situaciju i bilateralne odnose u sferi energetike i trgovinske razmjene, koja je u 2021. i u prva dva mjeseca 2022. godine zabilježila rast. Putin je informisao Vučića o događajima u Ukrajini, a Vučić se pozvao na zaključke Savjeta za nacionalnu bezbjednost, izrazivši nadu da će se sukob u Ukrajini okončati u najkraćem periodu. Puls grada nastavljamo aktivnostima iz istočnog Sarajeva. U nastavku pogledajte šta smo to pripremili i za danas. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić sastao se sa predsjednikom udruženja proizvođača mlijeka i sokoca Sašom Kapovićem, direktorom šumskog gazdinstva Romanija Strahinjom Baševićem i Mirkom Stanišićem iz veterinarske stanice Sokolac. Gradska uprava će posredstvom agrarnog fonda u narednom periodu podržati rad mljekara, istakao Ćosić. Načelnik opštine Pale Boško Jugović potpisao ugovore o stipendiranju 91 studenta. Film Jeni malo svjetlo sa zapada dobitnik specijalne nagrade žirija na Martovskom festivalu u Beogradu. Tim povodom gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić ugostio direktora i izvršnog producenta filma Snježana Lalovića i producenta filma Natašu Kulašinac. U istočnom Novom Sarajevu počeo petodnevni humanitarni turnir Igre bez granica za pomoć u liječenju Miloša Božovića. Na elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u istočnom Sarajevu organizovana akcija darivanja krvi. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić sastao se danas sa predsjednikom udruženja proizvođača mlijeka i sokoca Sašom Kapovićem, direktorom šumskog gazdinstva Romanija Strahinjom Baševićem i Mirkom Stanišićem iz veterinarske stanice Sokolac.
Ćosić je istakao da oni koji se bave mljekarstvom zaslužuju podršku svih nivova vlasti na području istočnog Sarajeva. Proizvodnja mlijeka, uprkos određenim poteškoćama pri plasmanu proizvoda i otkupne cijene, jedna je od poljoprivrednih grana sa najviše potencijala na području istočnog Sarajeva, dodao je Ćosić napomenuši da će gradska uprava posredstvom Agrarnog fonda u narednom periodu podržati rad mljekara prvenstveno putem podsticaja i veterinarskih kartona. Načelnik opštine Pale Boško Jugović potpisao je danas ugovore sa 91 studentom o stipendiranju u akademskoj 2021. i 2022. godini. Stipendije će biti isplaćivane 10 mjeseci po 100 konvertibilnih maraka, a za te svrhe iz opštinskog budžeta izdvojeno je 91.000 maraka. Od 91 studenta koji će dobijeti opštinske stipendije, 6 studenata su Vukovci iz srednje škole, a 6 studenti deficitarnih zanimanja. Studenti stipendisti opštine Pale izrazili su zahvalnost rukovodstvu opštine Pale jer im je, kako kažu, dodjela stipendija znak podrške i povjerenja i predstavlja im dodatnu motivaciju u daljem školovanju. Samim tim ovo je veliki podsticaj za nas, pogotovo za moj fakultet koji je izuzetno težak i zahtjeva dosta odricanja. Samim tim ovo će ne samo meni nego i mnogima koji su dobili stipendije da znači u daljem nastavku. Sjajna prilika je ova stipendija i svima vjerujem da znači mnogo, ako niša neki mali podsticaj. Načelnik opštine Pale Boško Jugović ponosan je, kaže, što je lokalna zajednica i ove godine podržala studente dodjelom 91 stipendije. Stipendiranje studenata ističe Jugović značajno je prvenstveno sa moralnog aspekta da bi studenti prepoznali podršku opštine u njihovom budućem školovanju. Ukupno 91 stipendija može biti prije svega na ponos i dokaz da opština Pale je opština mladosti i to je podrška četiri fakulteta koja imamo na području opštine Pale u sklopu Univerziteta Istočnom Sarajevu i nadamo se da će ova stipendija biti motiv ovim studentima da uče sve bolje i sve jače i da se neće samo zadržati na fakultetu nego da će upisati postdiplomske studije i biti uzorni građani opštine Pale, Sarajevsko-Romanijske regije i Republike Srpske. Ja koristim priliku da im čestitam, poželim mnogo zdravlja, sreće, uspjeha i u daljem školovanju njima, njihovim porodicama i da svi zajedno prevaziđemo ove ekonomske teškoće koje je ova godina totalno, da kažemo, drugačije trasirala i nadamo se da će to sve ići u jednom dobrom pravcu. Načelnik opštinskog odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti Žarko Čović rekao je da dodjela stipendija studentima predstavlja podsticaj da bolje uče, stiču nova znanja i daju doprinos razvoju društva u cjelini. Želim svim studentima da čestitam ovo ostvarenje i uslove koje su ispunili i ostvarili pravo na stipendiju. To su definitivno najbolji studenti koji imaju najbolje rezultate na fakultetu i samim tim su i podstaknuti na neki način od opštine Pale da i dalje uče, da se razvijaju i da stiču nova znanja i da doprinesu ukupnom društvu i opštine Pale. Opština Pale će u akademskoj 2021. i 2022. godini stipendirati 91 studenta. Studenti će stipendije primati 10 mjeseci u iznosu od 100 maraka mjesečno, a za te svrhe iz budžeta opštine Pale izdvojena je 91.000 maraka. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić sastao se danas sa direktorom Kinoteke Republike Srpske Snježanom Lalovićem i direktorom Matične biblioteke Istočno Sarajevo Natašom Kulašinac, koproducentima dokumentarnog filma Jeni malo svjetlo sa zapada, koji je dobio specijalno priznanje žirija na 69. Martovskom festivalu u Beogradu, najstarijem festivalu dokumentarnog filma u Srbiji. Na sastanku je istaknuto da je ovaj film značajan kako sa umjetničke, tako i sa humanističke, ali i sa nacionalne strane. Dokumentarni film Jeni malo svjetlo sa zapada, koji je rađen u koprodukciji Kinoteke Republike Srpske i Matične biblioteke Istočno Sarajevo, premijerno je prikazan u novembru prošle godine i već je počeo da osvaja prestižne nagrade. Film je rađen na osnovu ratnog dnevnika holandske apotekarke i humanitarke Jeni Lichtenberg, koja je 1993. godine došla na Pale u tadašnju vojnu bolnicu Koran i tu ostala do kraja rata, pomažući civilima i borcima, ali i medicinskom osoblju. Na 69. marta
Filmskom festivalu u Beogradu, to filmsko ostvarenje nagrađeno je u međunarodnoj selekciji specijalnom nagradom žirija kojim je predsjedavao Lordan Zafranović. Tim povodom gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić ugostio je direktora i izvršnog producenta filma Snježana Lalovića i producenta filma Natašu Kulašinac. Ćosić je istakao da je dokumentarni film Jeni malo svjetlo sa zapada svojevrsno svjedočanstvo, ali i omaž jednoj velikoj heroini, Jeni Lichtenberg. Pored ove aktivnosti koje pokazuju da mi istinski radimo na kulturi pamćenja, tu su dvije stvari najbitnije. Da ova generacija sada, koja se sjeća vremena 92. a 95. nikad ne zaboravi značaj tog vremena i nikad ne zaboravi prijatelje iz tog vremena. Jeni Lichtenberg je bila jedan od zapadnih prijatelja iz tog vremena, rijetkih, za koju mi imamo obavezu da je promovišemo i sve ono što je uradila u narednom periodu. Međutim, to je korak broj 3. Korak broj 2 je da današnjim generacijama, mlađim generacijama putem ovih institucija prikažemo ovaj film i sve ono što je rađeno, odnosno što je radila Jeni Lichtenberg u tom periodu. Ako mi sami, odnosno ako nove generacije u Republici Srpskoj zaborave doprinos tih prijatelja, doprinos tih generacija u stvaranju Republike Srpske, onda ne možemo ni očekivati da ćemo ispromovisati ovaj film na pravi način i pokazati jednu drugačiju ulogu ljudi iz zapadnih zemalja i odnos prema srpskom narodu. Nažalost, u tom periodu 92. a 95. Jeni je bila rijedak primjer. Svi naši zapadni prijatelji iz nekih prošlih vremena koji nam po prirodi pripadaju kao pravdoljubivom, slobodoljubivom i narodu koji je učestvovao u stvaranju slobode ne samo za svoj narod nego i druge narode, narodu koji se u Prvom i Drugom svjetskom ratu borio protiv onih koji su željeli da porobe druge, da okupiraju druge. U tom periodu 92. 95. mnogi od njih su nam okrenuli stranu, a Jeni je bila na pravoj, odnosno na našoj strani. Direktor Kinoteke Republike Srpske i direktor i izvršni producent filma Jeni malo svjetlo sa zapada Snježan Lalović istakao je da je film, kako kaže, dobio veliko svjetlo na najstarijem festivalu dokumentarnog filma u Srbiji, te izrazio ponos što je predsjednik žirija bio istaknuti režiser Lordan Zafranović. To je film koji zaista njeguje kulturu sjećanja i mi imamo jednog malog heroja koji je učinio jedno veliko djelo i evo, zbog filma, a i zbog nekih drugih stvari koji će se vjerojatno desiti u budućnosti, kao što su recimo davanje ulica po njenom imenu, Jeni Lichtenberg nije zaboravljena i ta njena djela koju je ona radila, ta dobrotvorna djela koja je činila od 93. do 95. godine nisu zaboravljena. Mi smo bili u međunarodnoj konkurenciji, meni je žao što nismo bili u domaćoj konkurenciji, ali nismo ispunjavali neke uslove da bismo se našli tamo. Ukupno je bilo 77 filmova na Martovskom festivalu, bila je jaka konkurencija, pogotovo kada je međunarodni program u pitanju, ali mogu da kažem da je odziv publike bio veliki, da je film izazvao zaista velike emocije i bili smo jedini predstavnici Republike Srpske na ovogodišnjem festivalu. Direktor matične biblioteke i producent filma Nataša Kulašinac navela je da su na Martovskom festivalu u međunarodnoj konkurenciji između ostalih bili filmovi iz Francuske, Slovenije, Slovačke, Irske, Mađarske, Sjeverne Makedonije, Holandije, Španije, Iraka i Irana. Prema njenim riječima, specijalna nagrada stručnog žirija predstavlja veliku čast i podstrek kako za matičnu biblioteku, tako i za Kinoteku Republike Srpske, za Republiku Srpsku i naravno Istočno Sarajevo. Kako smo dobili u samom obrazloženju nagrade, riječ je o filmu koji je jako dobro prihvaćen i predstavlja početke začeća kinematografije u samoj Republici Srpskoj. Tako da za nas ovo jeste samo, kako što sam rekla, mali podstrek i nagrada i da ćemo nastaviti i dalje da radimo na očuvanju i bogaćenju kulture sjećanja na ovakve događaje koji su se prije 30 godina desili na ovom prostoru. Isto tako trudimo se i nastojimo da obilazimo sve i biblioteke i kulturne centre, ustanove kulture i da ćemo ovaj film prikazivati i dalje evo, van granice Republike Srpske, što mogu da najavim sada. Sljedeća stanica je Beč, gdje zajedno sa predstavništvom Republike Srpske i prosvjetom iz Beča organizujemo i premijerno prikazivanje u ovom gradu. Film Jeni malo svjetlo sa zapada snimljen je prema knjizi Holanđanke Jeni Lichtenberg, ratni dnevnik Pale od 1993. do 1995. godine, koju je priredio akademik Mirko Šošić, a filmsko ostvarenje je režirao Slobodan Simojlović iz Beograda.
U organizaciji Savjeta učenika srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva danas je počeo višednevni humanitarni turnir pod nazivom Igre bez granica za pomoć u liječenju našeg sugrađanina Miloša Božovića. Humanitarni turnir počeo je danas i trajeće do utorka 12. aprila, a održava se od 12 do 14 časova u parku Gavrilo Princip u Istočnom Novom Sarajevu. Humanitarni turnir pod sloganom Sportski duh osnaži humanost pokaži za pomoć u liječenju našeg sugrađanina Miloša Božovića počeo je u parku Gavrilo Princip u Istočnom Novom Sarajevu u organizaciji Savjeta učenika srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva. Učenici ove škole Anica Zečević i Nikola Grujičić zahvalili su profesorima i drugarima iz škole za organizaciju ovog humanitarnog turnira. Ove akcije su u velikom značaju za sve nas, samim time što se zabavimo i možemo da pomognemo ostalima, samim time se ih poznavamo međusobno i stečemo nova prijateljstva. I što se tiče ove akcije, ona je sama akcija humanitarnog karaktera i ljudi treba da se odazovu na tako to, jer je lijepo stvarno da spojimo zabavno i korisno u jednom riječu da se skupe pare za Miloša Božovića. Nadamo se da ćemo se najprije zabaviti, prvo je bitno da se zabavimo i da skupimo taj novac, a to da li ćemo pobijediti, to realno i nije bitno, bitno da se skupi novac i da se mi zabavimo, baš toga razloga zato što je Miloš bio veliki sportista, može to da se spoji korisno sa zabavnim i jednostavno da mu pomognemo. Marija Ikonić, profesor u srednjoj školi 28. juni i koordinator savjeta učenika ove škole, ističe da prvog dana humanitarne akcije u Igrama bez granica učestvuju učenici prvih razreda. Prvi cilj naše akcije se lagano ispunjava, djeca su zainteresovana, došli su, kao što mi vidite i građana ima, obišli su, u kutiju novac ubacuju i nadamo se da će biti prvenstveni cilj da skupimo novac za našeg Miloša ostvaren. Koliko ste ponosni na svoje učenike kao profesor? Preponosna sam, zaista sam ponosna. To su divni mladi ljudi koji bude sve najbolje iz nas odraslih i ja zaista uživam da radim svoj posao i uživam da radim sa njima. Humanitarni turnir pod sloganom Sportski duh osnaži humanost pokaži za pomoć u liječenju našeg sugrađanina Miloša Božovića trajaće do utorka 12. aprila, a održava se od 12 do 14. časova u parku Gavrilo Princip u Istočnom Novom Sarajevu. Na elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu danas je održana akcija darivanja krvi. Akciju su organizovali Crveni krst Republike Srpske u saradnji sa Unijom studenata Republike Srpske, Studentskim parlamentom Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Omladinskim udruženjem studenata elektrotehničkog fakulteta Stelex i udruženjem studenata Mašinskog fakulteta Žiroskop. Među darovaocima krvi studentima Univerziteta u Istočnom Sarajevu bio je i Stefan Terzić, student političkih nauka u Sarajevu. Stefan ima 28 godina, prvi put je krv darovao na svoj 18. rođendan, a potom je redovni učesnik akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Mislim da mi je ovo 27. put da dajem krv, redovno dajem krv skoro svaku 3-4 mjeseca, mislim da to je jako bitno za naš zdravstveni sistem, za sve ljude kojima je potrebna krv, a nama to predstavlja, zapravo čak je korisno za naše zdravlje da damo krv, da obnovimo svoju krv, čak nam besplatno urade nalaze, ako je nešto loše, oni nam jave, tako da mislim da bi svi ljudi bar jednom godišnje trebali i to je puno značilo za naš zdravstveni sistem. Krv je darovao i Goran Milanović, student druge godine elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. U akciji darivanja krvi učestvuje drugi put i kaže da će biti redovni davalac. Već dugi niz godina je meni želja da darujem krvi, da tim nekako pokušam da doprinesem našoj medicini. Iskreno naše malo nekome znači dosta, tako da mogu da kažem veliki je osjećaj radosti kad uradite nešto ovako. Saradnik za dobrovoljno davalaštvo krvi u Crvenom krstu Republike Srpske, Miljan Klačar, naveo je da je u akciji darivanja krvi, koju su na elektrotehničkom fakultetu organizovali Crveni krst Republike Srpske u saradnji sa Unijom studenata Republike Srpske, Studentskim parlamentom Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Omladinskim udruženjem studenata elektrotehničkog fakulteta Stelex i udruženjem studenata Mašinskog fakulteta Žiroskop, učestvovalo je 56 studenata.
neki po prvi put od 56-21 student će po prvi put da daruje dragocijenu tešnost i samim time naravno da spasi nekom život, jer zaista krv nam svima nam je potrebna, bolje da krv čeka nas nego mi krv, zato pozivam sve ljude humane da dođu da daruju krv, jer naših 5 minuta nekome zaista može spasiti život. Zamjenik predsjednika studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Vasilije Čabarkapa nada se da će akcije darivanja krvi koje u saradnji sa Crvenim krstom Republike Srpske provode studentske organizacije postati tradicija. Time ćemo podizati svijest naših mlađih sugrađana, jer smatramo da je ovo bitno i ova akcija i ovo davanje dragocjene tečnosti može da znači nekome mnogo i da ovaj način podižemo humanu svijest među našim studentima i mlađim, a i starijim, tako da naš utjecaj bude prikazan kao neka dobra akcija. Predsjednik Omladinskog udruženja studenata Elektrotehničkog fakulteta Stelex Milica Ivković kaže da je cilj akcija darivanja krvi da se prikupi što više doza krvi, a i da se u ljudima probudi osjećaj za humanost. Primili smo preko 60 prijava, s tim da će biti sigurno ljudi koji nisu popunili naš formular i koji će se danas pojaviti u skladu sa svojim zdravstvenim stanjem ili mogućnostima u odnosu na svoje obaveze i sl. Tako da se nadam velikom odzivu i nadam se da će ovakvi vidovi akcija postati tradicija na našem fakultetu. Šef službe za transfuziju u bolnici Srbije, Jelena Stojanović-Lukić, zahvalila je studentima za učešće u akciji darivanja krvi, istakavši da su ovakve akcije veoma značajne. Ova akcija mnogo će značiti u ovom momentu jer potrebe za svim krvnim komponentama ne prestaju u našoj ustanovi. Danas imamo i zahtjev za koncentracijama trombocita, tako da jako brzo će pacijent doći do one komponente koja je neophodna. Krv, dakle, mogu danas darovati svi ljudi, inače i građanstvo, znači svi koji su između 18 i 65 godina starosti, koji su zdravi, dobrog opšteg stanja, koji nisu pili neke lijekove u zadnje vrijeme i koji nemaju hroničnih oboljenja. Inače, dobrovoljno darivanje krvi, osim toga što vas ispunjava nekim posebnim osjećajem zadovoljstva, pa se zbog toga ljudi osjećaju dobro, nije štetno. Čak šta više, svaki dobrovoljni davaoc prođe ovdje određene preglede, uradi mu se pregled hemoglobina, ljekarski pregled, tako da samo oni koji su zdravi i koji imaju krvi u višku mogu tu krv i darovati. Crveni krst Republike Srpske u saradnji sa Unijom studenata Republike Srpske, Studentskim parlamentom Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Omladinskim udruženjem studenata Elektrotehničkog fakulteta Stelex i Udruženjem studenata Mašinskog fakulteta Žiroskop planiraju da akcije darivanja krvi u narednom periodu organizuju u svim mjestima u Republici Srpskoj gdje je sjedište fakulteta iz sastava Univerziteta u Istočnom Sarajevu. U nastavku aktivnosti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj, danas je održana 9. redovna sjednica Skupštine opštine Vlasenica, na kojoj su, između ostalog, razmotreni izvještaji o radu u prošloj godini i programi rada za ovu godinu javnih preduzeća, ustanova i organizacija, čiji je osnivač opština Vlasenica. Osim izvještaja o radu u prošloj godini i programa rada za ovu godinu javnih preduzeća, ustanova i organizacija čiji je osnivač opština Vlasenica, Skupština opštine Vlasenica razmatrala je i program podsticaja za poljoprivredu u prošloj godini i plan podsticaja za ovu godinu, kao i program zaštite putne infrastrukture na području opštine, kao i stanje u oblasti sporta, naveo je predsjednik Skupštine opštine Vlasenica Goran Đurić iz nazivši zadovoljstvo radom opštinskog parlamenta. Pa, zaista, evo, ovaj lokalni parlament u ovom sazivu, sve diskusije protiču u maksimalno parlamentnoj, da kažem, atmosferi. Diskusije se odvijaju na jako kvalitetan način. Također, evo, danas smo imali izveštaj o radu komisija. Ja sam upravo naveo, iskreno se nadam da i do kraja mandata etički odbor neće imati posla, odnosno da neće biti narušavanja nekog javnog reda mira i prije svega poslovnika i etičkog kodeksa.
Načelnik Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti opštine Vlasenica Rade Mališević naveo je da je u Skupštini opštine usvojen program podsticaja za poljoprivredu u ovoj godini. Planirana sredstva iz opštinskog budžeta iznose 92.000 konvertibilnih maraka i obuhvatit će znači podsticaj u biljnoj proizvodnji, u stočarskoj proizvodnji kao i određene aktivnosti vezane za manifestacije i neke druge aktivnosti u sferi znači poljoprivrede. Što se tiče biljne proizvodnje, tu imamo podsticaj za nabavku sadnjog materijala u voća i u povrća i imamo znači premiju za malinu ukoliko dođe znači do neke smanjenja cijene u otkup maline, onda ćemo mi reagovati u vidu premije znači za otkupljenu malinu. Što se tiče stočarske proizvodnje, tu imamo podršku stočarima, znači nabavka priplodnih ovnova, najvažnija znači ta premija za otkupljeno svježe kravlje mlijeko, gdje opština Vlasenica već kontinuirano podržava znači proizvođače mlijeka u iznosu od 10 feninga po litru mlijeka, tako da ćemo i ove godine podržati taj vid poticaja. Ove godine smo prvi put znači planirali sredstva i za organsku proizvodnju. Svjedoci smo znači da je znači u svijetu velika potražnja znači za dobrom i zdravom hranom, tako da smo organsku proizvodnju vidjeli kao jedan potencijal u našoj opštini Vlasenica. Pored znači ovih podrški u poljoprivrednoj proizvodnji imamo znači podršku u sajamskoj manifestaciji koja se kod nas već održava. Ove godine će to biti 7. put 12. oktobra i nadam se da ćemo znači nastaviti tu tradiciju da budemo dobar domaćin toj našoj manifestaciji. Načelnik opštinskog odjeljenja za prostorno uređenje i stambeno-komunalne poslove Nevena Stupar navela je da je u Skupštini opštine Vlasenica usvojen i program zaštite lokalnih i nekategorisanih puteva na području Vlasenice. U nadležnosti jedinice lokalne samouprave spada održavanje zaštita lokalnih nekategorisanih puteva, a odjeljenje za prostorno uređenje u okviru svojih aktivnosti znači priprema sam program održavanja lokalnih i nekategorisanih puteva. Što se tiče prijedloga našeg programa, predloženo je da se za ova sredstva iskoristi iznos od 92.000 konvertibilnih maraka. Iznos jeste za nekategorisane puteve i on iznosi 40.000 konvertibilnih maraka. Odjeljenje za prostorno uređenje i stambeno-komunalne poslove zaštitu puteva sprovodi zajedno sa odjeljenjem za inspekcijske poslove koje pri odjeljenju za privredu i društvene djelatnosti opštinske uprave opštine Vlasenica i sa pripadnicima policijske stanice Vlasenica. U Skupštini opštine Vlasenica razmotreno je i stanje u oblasti fizičke kulture i program aktivnosti za ovu godinu sportskih kolektiva na području Vlasenice. Tradicionalna kulturna manifestacija Dučićev dan počela je danas u Trebinju naučnim skupom o poeziji Miloša Crnjanskog. Naučni skup pod nazivom Mit, tradicija i simbol u poeziji Miloša Crnjanskog okupio je više od 25 renomiranih proučavalaca srpske poezije. Tokom dvodnevnog skupa bit će riječi o 60 godina Lementa nad Beogradom, posljednjoj zavjetnoj pjesmi Miloša Crnjanskog o fenomenu egzila koji je premrežio njegovo djelo, te o značaju lirike Itake i komentarima, ali i širim kontekstu koji nije samo pjesnički, nego i kulturni i historijski. Izražena nacionalna svijest Dučića i Crnjanskog rodila je i zajedničku integrisanu misao o vječitom povratku u rodnoj grudi, istakao je gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić. Urednik skupa Svetlana Šeatović rekla je da je manifestacija Dučićev dan značajna u okviru specijalnih veza Srbije i Republike Srpske i da je pravi biser srpskog mediteranskog grada koji je utočište poezije.
Turistička organizacija Bratunca i opština Bratunac sačinile su program aktivnosti kojim je tokom cijelog aprila predviđeno organizovanje različitih ekoloških aktivnosti s ciljem podizanja nivoa urednosti i čistoće te turističke primamljivosti te opštine. Organizovat će se radne akcije čišćenja urbanog dijela Bratunca, riječnih obala i korita, rajske plaže na Drini i drugih turističkih lokacija i izletišta, kao i čišćenje seoskih sredina, kanala i škarpi pored puteva, te uklanjanje novonastalih manjih divljih deponija smeća pored puteva ili riječnih obala, saopšteno je iz opštinske uprave Bratunac. Put grada je završena, vašoj pažnji večeras od 20 časova preporučujemo emisiju Okom kamere. Hvala za pažnju i ugodan večer.